Hvala Allahu Đelešanu koji nas je uputio na pravi put. Jer da nije bilo njegove upute, mi ne bismo bili upućeni. I neka je salavat i selam na najudobrenije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorita ashaabe, i na sve one koji pozivaše njegovu pozivu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, slijedeći njegov sunnet i boreći se na Allahovom putu na način na koji se on borio. Draga braćo i poštovane sestre, neizmjerna zahvala svevišnjem gospodaru na njegovim mnogobrojnim nimetima i blagodatima, a među kojima je svakako i na posebnom mjestu nimet i blagodat posta. Teško ćete naći ljepšu čehru i vidjeti ljepšu čehru od čehre postača. A kada toj čehri postača dodate još i čehru namađije, onda je to nešto najljepše što može čovjek da vidi na ovom svijetu. Ta čehra koja je na prvi pogled, kada je vidite, vi mislite da je čovjek izgladnio, nema od njega ništa. To je čehra koja odiše smirajem, odiše snagom, odlučnošću, predanošću. To je ona čehra kojom je Allahu poslanik alejhi selam sa svojim ashabima pobjedio na Bedru. To je ona čehra sa kojom je Allahu poslanik alejhi selam očistio Meku od širka. Dakle, i bitka na Bedru i oslobođenje Mekke se dešava u Ramazanu. Što će reći da bi čovjek trebao ne samo duhovno, nego i fizički da je najjači u Ramazanu. Jer to su oni pokazali da je to tako. Govorili smo i slušali smo post jedan poseban ibadet za koji svevišnji gospodar kaže on je moj, ja za njega nagrađujem. Sad možete zamisliti da kaže Allahu poslanik alejhi selam da svako dobro djelo ide nagrada od 10 pa do 700 puta. Osim za post. Jer kaže gospodar, post je moj, ja za njega nagrađujem. Stoga ovo nekoliko dana što je preostalo valja iskoristiti maksimalno. Post nas uči, draga braćo, samokontroli. Kada se radi većih ciljeva, ostavi se i hrana, i pića, i užici. Ostavi se laž, ogovaranje, varanje i tako dalje. I čovjek vidi da je tako se može živjeti. Kada vam govorim mimo Ramazana, ostavi jelo, ostavi piće, ostavi ovo, ostavi ono, onda biste vi pitali čovjeka, pa jesi li ti normalan? A kada to radiš u ime svevišnjeg gospodara, Dželle Dželaluhu, nije teško. Ko smo se bojali prije posta, vrući dani pa dugi dani. Međutim, kada Ramazan nastupi, kada Allahova se blagodat i milost pusti, kada se i ona hava koju uzišimo promijeni i sve oko nas se promijeni, onda vidi čovjek samo kaže moram postiti. Nema tu kalkulacije hoćeš li nećeš li, može li se ili ne može li se. Ramazan nam govori kako se opet insanu malo mu treba, a oči gladne, brat. A malo mu treba ovog dunjaluka. A isto tako Ramazan nam govori i post koliko su za čovjeka bitne granice i koliko mu je lakše kada se nalazi unutar tih granica. Danas je 25. dan, jel? Ostalo još malo da ugostimo ovog našeg musafira našim ibadetima. Ili nam žao što se bliži rastanak, vjerovatno jeste.
Ali vrijeme je jedna od stvari na koje čovjek nema utjecaja, nego je smjena dana i noći, kretanje sunca i mjeseca su jedni od znakova postojanja i moći uzvišenog stvoritelja. Znajmo da nam Allah propisuje od ibadeta smjerom ono što možemo podnijeti, pa tako i post mjeseca Ramazana. Stoga ne treba žaliti za onim na što nemamo utjecaja, kao što je prolazak vremena, mjeseca Ramazana. Ali ono za čim treba da žalimo jeste ako vrijeme Ramazana koje je iza nas nismo iskoristili na najbolji mogući način, kako bi zaslužili Allahovu milost, njegov oprost i tako se spasili džehennemske vatre. Upozorava nas je Allahov miljenik da je na velikom gubitku onaj kome dođe Ramazan, on ga isposti, a da mu grijesi nisu oprošteni. Stoga iskoristimo ovo malo vremena od Ramazana, a u kojem je veliko dobro. Mi smo u zadnjoj trećini, u trećini u kojoj se nalazi noć Kadr. Kaže Allah dželešanuhu, mi smo ga objavili u noći Kadr. A šta ti znaš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od hiljadu mjeseci. Meleki i Džibrili Emin sa dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Spas je u njoj sve dok zora ne svane. Pa draga braće, poštovane sestre, zar ne treba pohititi prema ovoj Allahovoj milosti? Zar je ne treba iščekivati malo truda, ali velika dobit? Kaže Allahov poslanik alejhi selam, ko bude uskraćen njenog dobra, taj je zaista uskraćen. Zato što je pobožnost provedena u njoj ravna pobožnosti u trajanju od hiljadu mjeseci. Ova mubarak noć je jedna od neparnih noći u zadnjoj trećini, a prema većini predaja to je 27. noć. A ovako ju je upisao Allahov poslanik alejhi selam. Znaci noći Kadra su da je ona čista i svjetla kao da je u njoj pun mjesec. Ona je mirna i tiha. U njoj nema ni prevelike hladnoće, ni vrućine. U njoj, dok ne svane ni jednoj zvijezdi, nije dozvoljeno da padne. Sunce, kada osvane, iziđe zaokruženo bez zraka, kao da je pun mjesec. Allahov poslanik je opisao ovako, ali džaba nama ako i mi prepoznamo ujutru da je sunce izašlo, ako mi tu noć nismo proveli u ibadetu. U ovoj noći, draga braćo i sestre, Allah je objavio Kur'an i Kerim, posljednju objavu ljudima, na čije se čuvanje sam svevišnji gospodar obavezao, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidun, mi smo ga objavili i mi ćemo ga čuvati. O Kur'an i Kerimu se može mnogo govoriti, a najbolje je kada je Kur'an i Kerim govori nama, kada ga učimo, kada ga slušamo, kada o njegovim ajetima razmišljamo i kada organizujemo svoj život prema njegovim uputama. On je objavljen nama da nas vodi, pa ga nemojmo činiti garibom, strancem u našim kućama. A on je po dobroj mjeri garib u našim kućama. Jer garib je tamo gdje se nauči, gdje stoji na polici, fino, lijepo, umotan, uvezen je peškire. Znajmo, draga braćo i sestre, da naša snaga, moć, uspjeh i spas, kao i dobrobit svih ljudi,
zavisi od toga koliko se predamo i pustimo da nas Kur'an i Kerim vodi. Ne smije proći dan u životu vjernika, a da se ne druži sa Kur'an i Kerim. Ne smije proći dan. Pa to je Allahov govor koji je objavljen Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. I kako čovjek može da sebi uskrati to dobro, da se svaki dan druži sa Allahovim govorom? Ima li mu išta ljepše na ovom svijetu? Hoćemo pametovati, zašto nam je stanje ovako, zašto se u Siriji ubija ovako, zašto u Egiptu ovako? Odgovor je jasan. Zbog našeg odnosa prema Kur'anu i Kerimu. Ništa drugo, draga braćo. Kada gledate stanje umeta, prebacite, samo pogledajte svoju porodicu. Koliko zajedno radite na Kur'anu, koliko ga zajedno učite, koliko njemu studirate, izučavate, kako šira porodica, i tako prebacite na svoj džemat, prebacite na šehr, Sarajevo, prebacite na lijepu Bosnu i eto vam slike islamskog svijeta. Nemojte plavo pametovati, tražite. Ali uvedite sebi, molim, ja to stalno ponavljam, morate svaki dan učiti Kur'an. To je Allahov govor koji mora imati utjecaja na tvoje srce. Mora. Vidite na mukabeli, insani, slušaju mukabelu, ne razumiju arapski tekst. Ali vidite tamo kod dedije pa mu suza krenuli. Imate neka veza Allahovog govora i njegovog srca, njegove duše. Mi ćemo, ako Bog da, sutra početi ovaj program za Mubarek noć, letnu kadr, nakon teravih namaza ćemo imati kratko predavanje, vjerovatno onda ćemo posjedati se džematlije, prijeđu do Begove džamije, da zajedno učestvujemo u programu koji je tamo pripremljen tradicionalno, da učestvujemo u kadarskoj dovi. Predavač će biti Reis Ulema. I nemojmo nikada propuštati priliku, ako nas može biti što više na jednom mjestu, treba da nas bude da tu ne razbijamo. A onda ćemo se vratiti ovdje u džami oko Bogda, oko 1. Od 1 do 1.20 će biti zikr. Nakon toga noćni namaz koji će sa mnom predvoditi Hafiz Haris Čorbo i Hafiz Muamer Kadrić, još ko bude od Hafiza. A nakon toga će biti zajednički sahur. Najvjerojatnije ćemo pripremiti oko 1.500 sahura, pa budu svi koji, a gdje ima 1.500, mora biti jest 3.000. Ali je bitno, to smo radili prošle godine i to je jedan poseban hal. Nije što smo mi ovdje u džami, ali zaista je poseban hal. I ako imate mogućnost i vremena, prostora, dođite. Iako bude tijesno malo, ali u tome bereket. Nakon sahura ćemo klanjati sabah namaz, i time ćemo iščekivati da vidimo kako će nam se sunce pojaviti. Hoće li biti zraka ili će biti okruglo kao što je mjesec. I na kraju ću vas samo upozoriti da izmirite obavezu sadakatul fitra i zakijata. Reis Ulema je bio jasan prošli petak. Ta sredstva idu u Bejtul Mal i nemojmo plaho pametovati, molim vas. Imamo ulul emra, onoga ko nas predvodi. Ako šta pogriješi u šerijatskim stvarima, ima ljudi koji će reći tu si pogriješio i mi ćemo reći pogriješio se. Ali ako nije pogriješio, ako je u pravu, nemate prava pametovanja. Molim vas. Zekjat, sadakatul fitr, idu u Bejtul Mal. Ostala sirotinja, ona su, kao što rekli, rahmetli džozu, oni su naša stalna obaveza, ne samo za Ramazan i par dana. Oni su naša stalna obaveza. Ali je bitno da se ova sredstva akumuliraju u pravo mjesto i na jedno mjesto u Bejtul Mal. Pred nama je pitanje popisa. O tome smo govorili, govorit ćemo. Ali čovjek ono što ne može da shvati doista. Da ja sebe moram objašnjavati da sam ja Bošnjak.
ili da mi moramo svog Bošnjaka ubeđivati da je on Bošnjak. Pa to je stvarno smiješno više. Posle svega što nam se desilo, opet imate ljudi koji pametno, ja sam musliman, ja sam bosanac, ja sam ovo, ja sam ono. Pa stvar je tako jednostavna. Ali problem u tome je kada jednostavno pojašnjavate, onda ono postane komplikovano. Ja sam Bošnjak zato što sam Bošnjak, alhamdulillah. Moj jezik je bosanski, a što sam ja takav jeste zato što mi je vjera dini islam. U islamskom svijetu je zadnja hefta je pitanje kuca Jerusalema. Pratite ovu seriju, Hazreti Omera, jel da? I vidite kako veliki Omer, zahatar kuca. Zahatar ljubavi prema Allahu poslaniku alejhisselam, njegovog mirađa. Pristaje da se uputi iz Medine u Jerusalem, da preuzme ključeve kako ne bi bilo prolijevanja krvi. Vidjeli ste tog velikog Omera kako ulazi u Jerusalem, pa potrefilo se tako za slugom, onda on sluga Jahvamu, a Hazreti Omer vodi život. I kako veliki Omer čisti ono smeće sa mjesta kojeg je Allahu poslanik alejhi selam krenuo na mirađ. Kuc je pitanje svakog čovjeka i svakog vjernika. Ono nije niti može biti arapsko pitanje, niti neko nacionalno pitanje. Ono je pitanje ummeta. Kad će se to promijeniti, Allah bi znao. Ali ono što je nama ostalo jeste, draga braćo, da taj naš lijepi kuc nikad ne zaboravimo u dovama, a posebno u Ramazanu. Da će Allah, da će neke generacije, ako Bog da, moći komotno da ide u Jerusalem, a daj Bože da i mi, da to doživimo i mi u našem vremenu. الا ان احسن الكلام ابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القران واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام